Dobroveče. Ovih dana pozorište je u punom zamahu. O novim predstavama i drugim dešavanjima u kulturnom dnevniku koji upravo počinje. U emisiji, između ostalog, gledat ćete. Grmeč je nekada bila legendarna, sada je art kafana. U objektu sagrađenom 1922. godine renovirane su prostorije, a vlasnik Grmeča je pozvao umetnike da tu organizuju različite radionice. U petak, 19. decembra u Mikser Hausu premijerno će biti izvedena predstava Dogville. Reč je o pozorišnoj adaptaciji kultnog filma Larsa von Trira, ali i specifičnoj pozorišnoj formi. Dogville je pozorište, muzika i čini se pre svega kritika. Film je imao pozorišnu atmosferu, a vaša predstava je nešto poput koncerta punk muzike. Od početka karijere tragate za novim pozorišnim formama. Kakva je ova? Ono što je zanimljivo jeste da je jedno od pitanja koje postavljate kako to da se dobro u čoveku tako lako transformiše u zlo. Premijera prvog srpskog 3D filma Peti leptir po romanu Uroša Petrovića u režiji Milorada Milinkovića biće održana 23. decembra. Gledali ste Kulturni dnevnik. Budite i sutra sa nama. Prijetno veče.